This is of my moment, this confirm my motto: cooperation, solidarity, humanity, empathy, lifelong learning. This award is a confirmation that I'm on the right way. It's also confirmation that our effort and our willingness as well are recognized as important. Once again, thanks to Global Charity Mission on this great recognition. I will continue my work and keep on this same track. Ja sam Lidija Nerandzic Canda, profesorka srpskog jezika I književnosti, doktor filoloških nauka. Zaposlena sam u gimnaziji Veljko Petrović u Somboru. U obrazovanju sam već 28 godina. Naučni sam saradnik Filološkog fakulteta u Beogradu. Zagovornica sam celoživotnog učenja I kao svoj moto prihvatila sam Gandijevu maksimu da je učenje kao veslanje uzvodno. Čim prestanemo, počinjemo da idemo unazad. Učestvujem u tri naučna projekta Karl Franz Univerziteta u Gracu, Republika Austrija. Autor sam 24 naučna rada štampana u visoko referentnim naučnim časopisima. Ali sa svojim učenicima učestvujem I u velikim međunarodnim obrazovnim projektima kao što su Međunarodna mreža prijateljstva koji je obuhvatio oko 10.000 učenika, učesnika iz 31 države. Zatim trenutno sam u projektu Ostvari svoje snove, to je koji obuhvata oko 60.000 učenika sa svih kontinenta I ovo je trenutno najveći svetski STEM projekat iz oblasti obrazovanja. Cilj mu je da pomogne učenicima da razumeju I da se pripreme za zanimanja budućnosti. Projekat se bavi promocijom 3 od ukupno 17 tačaka održivih razvoja ciljeva Ujedinjenih nacija. Učestvujem sa svojim učenicima I u e-twinning projektima, a jedan od njih, univerzalnost književnosti, u kome osim nas učestvuju I škole iz Turske, Italije, Francuske I Poljske. Svojom brojnošću I kvalitetom prerastao je u projekat Erasmus Plus K299 I bit će realizovan u periodu od 2019. do 2021. Potpomognut sredstvima Evropske unije koji će dati priliku učenicima, učesnicima da pomognu sopstvenom razvoju I kroz razmenu znanja I iskustava u različitim zemljama bolje sagledaju I sebe I svet oko sebe.